Pa slažem se sa kolegom da nismo generalno imali dovoljno vremena da se pozabavimo detaljnije budžetom, ali ja ću pokušati jedan slikoviti primjer da vam pokažem kakav je stav odborničke grupe Dveri po pitanju ovog budžeta. Evo, možete pogledati. Dakle, imamo sa jedne strane kamate, glavnicu i sudske kazne u iznosu od 66,45 miliona dinara, a sa druge strane imamo grupaciju socijalna zaštita, osnovno obrazovanje, sport i omladina, razvoj kulture, razvoj poljoprivrede, razvoj turizma i sve to skupa 67,02 miliona. Znači, razlika je manja od 1%. Ako dodamo, znači da u osnovno obrazovanje spada i popravka škola, ishrana i smeštaj dece, prevoz učenika, bezbednost dece i nagrade, ja mislim da svaki komentar je suvišan. Dakle, ovo je posledica pogubne politike koju vodi opštinska vlast, kako u ovom mandatu, tako i u prethodnom. Kroz ovo je sublimirano i ulaganje od 315 miliona u Vuk, pa onda rekonstrukcija mesne zajednice, pa onda novac koji je 105 miliona kredita za Olimp i tako dalje. Znači, ovo je slika i prilika današnje vlasti da zbog lošeg poslovanja ispaštaju oni kojima je pomoć najpotrebnija. Ovo je progutalo i rekonstrukciju, recimo, Dragola Dudića osnovne škole, što je opština mogla da uradi, da nije novac rasipala na druge načine. Posebno bih istakao 100.000 dinara za razvoj poljoprivrede, što je sramota, s obzirom da 50% zemljišta je poljoprivredno i smatramo da taj iznos treba bude bar 10 puta veći i da opština Zvezdara do sada ništa nije radila po tom pitanju, a to je jedna od glavnih grana gde možemo da ostvarimo možda i najbrži i najbolji napredak. Dakle, odbornička grupa Dveri neće naravno glasati za ovaj budžet. Hvala.